Miljana je prebačena za Beograd u teškom stanju, a kako kažu iz bolnice njeno zdravlje trenutno ide na bolje. Nakon što je primljena na odeljenje, Miljanino stanje se poboljšalo. Tokom jučerašnjeg dana i noći tim hirurga i anestezijologa pokušalo je da stabilizuje Miljanino stanje. Tokom današnjeg dana bit će odlučeno da li će pacijentkinja biti prebačena na drugo odeljenje. Na osnovu mišljenja koje bude dao konziljum lekara, rekao je dobro obavešten izvor iz bolnice. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.